وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. A tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد Dragi gledalci, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Želim da vam poželim dobrodošlicu u naš serijal u kojem govorimo o životu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, najodabranijeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Naime, u jednom od prošlih emisija govorili smo o tome da se Muhammed sallallahu alaihi wa sallam sa 25 godina oženio sa jednom bogatom udovicom iz Mekke, a njeno ime je bilo Hatidža radijallahu ta'ala anha. Nakon toga Muhammed sallallahu alaihi wa sallam učestvovao u reizgradnji Kabe. Za vrijeme njegovog života prije poslanstva Kabu je zahvatio jedan požar, a isto tako u Mekki se desila jedna poplava pa je Kaba bila razorena. Tako da su Kurejšije odlučile da poprave tu Kabu. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam direktno je učestvovao u reizgradnji te Kabe. Kao da je gospodar svjetova želio da nam pokaže nešto, odnosno kao da se iza reizgradnje Kabe prije poslanstva krije određeni simbolizam. Naime, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam dolazi kao obnovitelj vjere. A prije nego što dolazi da obnovi vjeru, Kaba biva srušena do temelja, a zatim nanovo izgrađena. Što nam ovdje jasno govori jednu činjenicu, a to je Kaba je ostala na istim onim temeljima na kojima je sagradio Ibrahim a.s. Što bi značilo da će vjera koju sada propagira Muhammed sallallahu alaihi wa sallam biti ili imati iste one temelje, a to su temelji teuhida, odnosno vjerovanja da nema drugog Boga osim Allah, a da će građevina u stvari biti promijenjena, odnosno da će Muhammed sallallahu alaihi wa sallam doći sa novim vjerozakonom. I zaista se tako i desilo. Isto tako činjenica da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam uspio da objedini sve pod ogranke plemena Kurejš i da oni svi budu zadovoljni činjenicom da im Muhammed sallallahu alejhi ve sellem presudi, odnosno da ih sve sjedini, govori nam isto tako da će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uspjeti u svojoj misiji poslije. Odnosno da će on uspjeti u misiji da ujedini Arape kao što to nikome prije njega nije pošlo za rukom. Kada su ga vidjeli da je on taj koji treba da im presudi po pitanju ugradnje crnog kamena, odnosno Hadžerul Esveda u zid Kabe, svi su se obradovali. Ovo nam isto tako govori da kada su njega vidjeli da su se obradovali, znači da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam i prije poslanstva bio drag ljudima, da je njegovo mjesto u Mekki u srcima Mekelija bilo posebno, da je slovio za jednog poštenog, časnog i poštenog i časnog muslimana, odnosno čovjeka Mekelije ili koji živi među svojim sugrađanima. Činjenica da ga oni ovako cijene, da ga vole i poštuju, govori nam dakle da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jedna časna i poštena ličnost. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prije poslanstva desit će se još jedan veoma bitan događaj za nas koji želim da podijelim sa vama. A to je kako je Zaid ibn Harithe, poslanikov sallallahu alaihi wasallam posinak, a zatim poslanikov sallallahu alaihi wasallam ili osoba koju je on uzeo za čovjeka koji će biti glavnokomandujući, odnosno čovjek koji će biti predvodnik u svim bitkama koje on bude vodio, a u kojoj Zaid ibn Harithe bude prisutan. Naime, događaj sa Zaid ibn Harise je zanimljiv i značajan iz više razloga. A to je da je Zaid ibn Harise časni ashab poslanika sallallahu alaihi wasallam. Međutim, kako je on došao u Meku? Ko je Zaid ibn Harise? Odakle vodi porijeklo i kako je Zaid ibn Harise primio islam? Ova priča o Zaid ibn Harise dešava se prije poslanstva, dakle u vremenu kada Muhammed sallallahu alaihi wasallam još uvijek nije dobio objavu, odnosno Džibril alejhi selam još uvijek se nije pojavio i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne zna da je poslanik. Zaid ibn Harithe rodio se u Jemenu. Rodio se u Jemenu u plemenu Kahtan, ali u dva podrivalska plemena, ili dva rivalska podplemena plemena Kahtan. Naime, njegova majka je bila iz jednog podplemena, a njegov otac iz drugog. Ova dva podplemena bila su u čestim sukobima između sebe. Taj mladić, odnosno dječak koji se rodio, jedne prilike otišao je sa svojom majkom koja ga je povela svojima. Pa kada je ona bila kod svojih, između ova dva podplemena, odnosno plemena, desila se bitka, odnosno desio se određeni sukob. Kada se desio taj sukob,
Dajđe od ovog dječaka želeli su da napakoste njegovom ocu tako što će uzeti dječaka i prodati ga u roblje. Ovdje nisu obraćali pažnju na svoju sestru, majku Zejdovu, nego su samo željeli da napakoste njegovom ocu jer su ta dva plemena trenutno bile u zavadi. Pa su tako i uradili. Uzeli su ovog dječaka, odveli su ga na pijacu da ga prodaju kao roba. U isti taj mah, jedna žena u Mekki, a ovo je bilo prije nego što se udala za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Hatidža radijallahu ta'ala anha, dala je novac svome amidžiću, Hakim ibn Hizam se zvao, i kazala mu je da ode na pijacu i da joj kupi jednog roba, odnosno da je ona u potrebi za jednim mladićem slugom koji će da se pobrine za neke stvari vezano za kućne poslove. Pa je Hakim ibn Hizam uzeo taj novac i otišao na pijacu i upravo je kupio ovog dječaka kojeg su njegove dajđe bespravno prodale u roblje. Hakim ibn Hizam će dovesti tog dječaka kući, a on će biti jeli, odgajan u kući Hatidža radijallahu ta'ala anha i bit će njen rob. Kada se Hatidža radijallahu ta'ala anha udala za poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ona je poklonila Zejda Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Dala mu ga je kao hediju. Pa je Zejd ibn Harise prešao u vlasništvo Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i on je bio taj koji se brinuo za ovog dječaka. Njegov otac u Jemenu saznao je šta su uradili njegovi rivali oponenti, odnosno njegove dajđe. Pa je razglasio ljudima na poluotoku da je njegov sin bespravno prodat u roblje, želeći tako da dođe do neke informacije vezano za svoje dijete. Godine su naravno prolazile, jer protok informacija onomad nije bio brz kao što je to slučaj danas. Međutim, jedan Jemenac koji se obreo u Mekki i koji je bio na hađu te godine, u Mekki će uočiti jednog dječaka koji odgovara opisu kojeg je dao njegov otac. Pa kada popriča s tim dječakom, shvatit će i razumjet će da je to onaj dječak kojeg njegov otac u Jemenu traži i za kojim traga. Pa kada se vratio u Jemen, otišao je kod ovog čovjeka i kazao mu: ja znam gdje se nalazi tvoj sin. Naime, on je u Mekki kod jednog od Abdul Mutalibovih unuka. Ovako mu je kazao, jer je Abdul Mutalib bio poznat diljem arapskog poluotoka. Ovaj čovjek kada je čuo ove riječi, obradovao se, misleći da kada ode u Meku, povratit će svog sina zajedno sa sobom kući. Prikupio je određeni imetak, uzeo svog brata sa sobom i zaputio se put Mekke. Kada su došli u Meku, potražili su Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Tada on nije bio još poslanik, ali je bio poznat kao Abdul Mutalibov unuk. Pa je ovaj čovjek našao Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Obratio mu se biranim riječima, pohvalio njega, njegovo pleme, kazao da su oni časni, pošteni i plemeniti, a zatim mu kazao zbog čega je došao. Kazao mu je da je njegov sin bespravno prodat u roblje i da misli da je njegov sin upravo rob kojeg posjeduje Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ovaj čovjek je kazao: ja sam ovdje došao da otkupim svoga sina. Pa ti samo reci koliku svotu tražiš za njega, a mi ćemo inšallah to platiti. A zatim je Muhammed sallallahu alaihi wasallam kazao: ja vam ga neću prodati. Jeli? Ja vam ga neću dati za određenu svotu novca, nego ćemo izbor prepustiti njemu. Pa ako se on odluči da se vrati s vama, ja ću ga pustiti bez ikakve naknade. Ovdje vidimo da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam bio čovjek od principa, od morala, pošten i pravedan, jer zna da je istina s njima, da je dječak očito bespravno prodat, ali u isto vrijeme zna da je zavolio ovog dječaka, pa zato i kaže ovako: ja ću ga, ako se on odluči da ide s vama, pustit ću ga, odnosno ja mu neću praviti prepreku. Ali s druge strane, ako se on odluči da ostane sa mnom, ja mu neću okrenuti leđa, odnosno ja ću ga prihvatiti. Pa se ovaj čovjek obradovao, misleći da je ovo odlična ponuda, odnosno misleći da nema šanse da ovaj njegov sin odabere da bude rob ovdje u Mekki, u odnosu na to da ide u Jemen i da bude slobodan čovjek. Pa su pozvali ovog mladića. Kada se pojavio pred njima, Muhammed sallallahu alaihi wasallam ga je pitao: da li poznaješ ovu dvojicu? A to su bili njegov otac i njegov amidža. Pa je Zejd ibn Harise kazao: da, ovo je moj otac, a ovo je moj amidža. Naravno, otac se obradovao, a onda su mu saopštili zbog čega su došli. Pa je Muhammed sallallahu alaihi wasallam Zejdu ponudio izbor.
A onda je Zaid kazao jednu rečenicu koja fascinira. Kazao je, ja nikada ne mogu odabrati bilo koga drugog u odnosu na tebe, o Muhammede. Kada bi svi došli, bez obzira što je u pitanju moj otac i moj amidža, ipak si mi ti draži. Odnosno, boravak i ostanak s tobom ovdje u Mekki, kao rob, draže mi je nego da idem sa svojim rođenim ocem i sa svojim amidžom kući. Zašto bi jedan rob kazao ovakvu rečenicu? Samo jedan je razlog. A to je da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam bio čovjek prefinjenog ahlaka. Ophođenje prema drugim ljudima doveo je do savršenstva. Iako je još ovo bilo prije poslanstva, ali Allahovi poslanici su bili savršeni ljudi. Tako da je Allah dao da on i prije poslanstva bude čovjek od principa. Kaže Allah tebareke ve taala u svojoj plemenitoj knjizi: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Zaista si ti, o Muhammede, na velikom stepenu morala. Odnosno da je tvoje ophođenje, tvoj ahlak i tvoje ponašanje zaista nešto posebno, nešto što drugi ljudi nemaju. Upravo je zbog ovoga Zaid ibn Harise i kazao ovu rečenicu da želi da ostane sa Muhammedom sallallahu alaihi wasallam. Da kako ova rečenica rastužila je njegovog oca. Rastužila je njegovog oca jer nije mogao vjerovati da njegov sin odlučuje se za Muhammeda i da ostaje u Mekki kao rob. Vidjevši tugu na njegovom licu, Muhammed sallallahu alaihi wasallam pravi sljedeći potez. A to je da je uzeo Zaid ibn Harisa za ruku. Odveo ga kod Kabe, jer oni su tu, ako žele, išli kod Kabe, ako žele nešto da oglase ljudima i stanovnicima Mekke, otišli bi kod Kabe, a zatim bi nešto kazali. Pa je Muhammed sallallahu alaihi wasallam postupio na isti način. Uzeo Zaid ibn Harisa za ruku, odveo ga kod Kabe, a zatim podigao njegovu ruku i kazao: O Mekelije, od danas Zaid ibn Harise nije više rob. Ja ga oslobađam, odnosno on je slobodan čovjek. I ne samo to, nego od danas ja mu dajem svoje ime. Odnosno, bit će jedan od nas. Bit će jedan od nas, tako da će se od danas zvati Zaid sin Muhammedov. Jel? Zaid ibn Muhammed. Ovim činom Muhammed sallallahu alaihi wasallam posinio je Zaida, odnosno učinio ga svojim sinom kao jednim od njegovih rođenih sinova. Naknadno će gospodar svjetova u Medini degradirati ovaj propis, odnosno dokinuti ovaj propis i ovaj propis više neće važiti, pa će Zaid ibn Harise ponovo vratiti svoje staro ime po kojem je bio pod nas, a to je Zaid ibn Harise, ali će ostati ipak u srcu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam sve do svog preseljenja, odnosno sve do svog preseljenja kada je poginuo kao šehid u bitci na Muti. Abdullah ibn Omer nam kazuje, mi i nismo znali da se Zaid zvao drugačije osim Zaid ibn Muhammed, jel, Zaid sin Muhammedov, sve dok Allah nije objavio peti ajet sure Al-Ahzab u kojem dokida propis posinjavanja. Ud'uhum li abaihim, zovite ih po očevima njihovim, to je časnije i bolje, jel, za vas. Pa je tako Zaid ibn Harise postao Zaid ibn Muhammed. Šta je bilo sa Zaidom i koje su vrline i posebnosti Zaida, spomenut ćemo inšala u nastavku u drugom dijelu naše emisije. Ostanite sa nama i donesite salavat na Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Vama arsalnaka illa rahmatan A tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabije ba'd. Govorimo o Zaidu ibn Harise, Muhammedovom sallallahu alaihi wasallam posinku. Čovjeku koji je odabrao Muhammeda prije poslanstva nad svojim ocem i svojim amidžom. Činjenica da se Zaid odlučio za Muhammeda sallallahu alaihi wasallam govori nam jako puno. Govori nam jako puno o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, o njegovoj ličnosti, o tome da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio posebna osoba čak i prije poslanstva. O tome nam svjedoči ovo kazivanje, o tome nam svjedoči Kurejšije, o tome nam svjedoči Mekelije, jer gospodar svjetova nikada nije poslao poslanika, a da on i prije poslanstva nije bio najprimjernijeg morala, odnosno da nije bio od ljudi koji imaju najprefinjeniji i najposebniji ahlak, odnosno da je njihovo ophođenje prema drugim ljudima zaista posebno.
posebno obhođenje kakvo je Zaid, odnosno kakvo je Muhammed sallallahu alaihi wasallam imao prema Zaid ibn Harise. Zaid ibn Harise će poslije se odgajati u kući Muhammedovoj. Biće kao jedan od njegovih rođenih sinova, ili kao jedno od njegovih djece. Zatim će se oženiti sa Ummu Ejmen i u poslanikove sallallahu alaihi wasallam kući dobit će sina Usamu. Usame ibn Zaid, isto tako jedan junak Islama, jedan od posebnih ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Muhammed sallallahu alaihi wasallam volio je mnogo Usamu ibn Zaida, jer je smatrao kao da je Usame ibn Zaid u stvari jedan od njegovih unuka. Usame ibn Zaid rodio se puno prije Hasana i Huseina, tako da je Usame ibn Zaid zaista bio privržen srcu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Haris je jedini ashab koji je po imenu spomenut u Kur'anu. Dakle, Allah tebareke ve ta'ala imenom je ovog čovjeka spomenuo Allahu tebareke ve ta'ala plemenitoj knjizi. Zaid ibn Haris je jedan od prvih Allahovih robova koji su primili Islam. Dakle, kada je Muhammed sallallahu alaihi wasallam došao sa prvom objavom, a kada je Džibril ga počastio tom prvom objavom i kada je pozvao ljude u vjeru, Zaid ibn Harise bio jedan od prvih koji su se odazvali Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Nažalost, Zaid ibn Harise za života poslanika sallallahu alejhi ve sellem preselit će kao šehid u bitci na Mu'ti, gdje će ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem postaviti kao glavnog komandujućeg muslimanske vojske. Zaid ibn Harise dakle preselio je u bitci na Mu'ti. Njegova smrt mnogo je pogodila poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali o detaljima te bitke, odnosno kako se odigrala i kako je došlo do toga da Zaid ibn Harise preseli, govorićemo naravno onda kada budemo govorili o medinskom periodu, odnosno o periodu kada Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učini hidžru i kada prijeđe u Medinu i kada se desi bitka na Mu'ti, koja je bila prije oslobođenja Mekke. Dakle, to su sve događaji koji su bili, za koje mi znamo, koji su utemeljeni i imaju svoje uporište u knjigama Sire ili knjigama Hadisa, a zbili su se prije poslanstva. Kada kažemo prije poslanstva, mislimo na period do 40. godine života Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, sve do perioda kada Muhammed sallallahu alaihi wa sallam uđe u zrele godine. Odnosno, to je doba kada čovjek ima negdje oko 40. godina. Dakle, sve ovo što smo do sad kazivali, u stvari je jedan period života Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam koji ovako po godinama jeste opsežan. Međutim, mi nemamo mnogo podataka jer se tada i nije znalo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam predodređena lično za poslanstvo. Tako da su samo ovo neke crtice iz njegovog života koje smo mi pokušali da ovdje saberemo i da ih inšallah na ovaj način prezentiramo. Nakon ovoga dolazi nam jedan poseban period, a to je period objave, odnosno period nakon kojeg Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zna da je on od gospodara svjetova odabran. Period u kojem će Džibril alejhi selam u narednih 23 godine njegovog života sve do njegove smrti redovno ga posjećivati i na njegovo srce mu donositi Allahu tebareke ve taala objavu, a to je plemeniti Kur'an. Međutim, Džibril se nije pojavio pred Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem odjednom, nego je gospodar svjetova pripremao svoga poslanika na poslanstvo. O tome nam govori hadis Ajše kod Buharije, kod imama Buharije u njegovom sahihu, o tome kako je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dolazila objava i koje su to stvari koje su prethodile objavi, odnosno prethodnice objave. Naime, kazuje nam Ajše da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prije nego što je dobio poslanicu, odnosno prije nego što mu se ukazao melek Džibril i prije nego što mu je prenio prve riječi iz Allahove knjige, da je sanjao istinita snoviđenja. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada bi usnio san, taj san sutradan obistinio bi se baš onako kao što ga je on vidio u snu. Odnosno, ti snovi bili su jasni poput jasne i najjasnije zore. Tako da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem viđao stvari u snu, a te stvari bi se sutradan njemu iste takve dešavale kakvima ih je on vidio. Samim tim shvatio je da nešto se dešava s njim. Isto tako kada bi koračao ulicama Mekke i kada bi išao ka brdu Nur, kamenje okolno kamenje pokret kojeg je prolazio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nazivalo bi mu selam, pa je to Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je pripremalo ga za poslanstvo. Ono što ga je najviše pripremalo za poslanstvo jeste činjenica da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem volio da izađe iz gradske vreve, da se osami i da ode na brdo Nur u pećinu Hira. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem običavao je da ode, izdvoji se od ljudi, ponese sebi nešto od hrane, a zatim vrijeme, dane i noći provodi u tom jednom procjepu u pećini Hira na brdo Nur, koji se nalazi nedaleko od Mekke. Kada bi potrošio zalihe hrane, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bi se vraćao svojoj ženi Hatidži, a zatim bi
obskrbi se sa određenim potrepštinama i onda bi se isto vrati u tu pećinu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se osamljivao razmišljajući o stvaranju, razmišljajući o kosmosu, razmišljajući o tome da sve ovo što ga okružuje mora imati jednog jedinog stvoritelja. Tako dakle da je on posvetio se samačkom životu, osamljivanju. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u mjesecu Ramazanu osamljivaće se sve više i više, odnosno to osamljivanje njemu će da godi i ta osama sa gospodarom svjetova njemu će biti posebna vrsta jeli naslade. Tako da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u mjesecu Ramazanu sve više i više se osamljivao, sve dok nije došla zadnja trećina Ramazana. Noć je ponedjeljak, jeli dan ponedjeljka, u noći Lejletul Kadra, a to je jedna od zadnjih 10 dana noći Ramazana ili jedna od neparnih noći u zadnjih 10 noći Ramazana. U tom periodu 610. godine po Isau, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem doživjeće nešto što niko od ljudi poslije njega više nikada neće doživjeti. Naime, prije njega Allahovi poslanici, a njihov broj je bio pozamašan, doživljavali su tu istu stvar. Dolazio im je najčasniji melek, izaslanik gospodara svjetova, povjerenik objave, melek koji donosi riječi gospodara svjetova na dunjaluk. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u noći Kadra 610. godine po Isau, u ramazanskoj noći Lejle i Kadr, koju mi tako zovemo, jeli noć u kojoj se sve određuje, prvi put čuće glas meleka Džibrila. Taj glas će mu kazati jednu riječ, a to je ikra. Ikra bi značilo uči, čitaj. Uči i čitaj. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je sam, zna i ne čuje nikakve korake da dopiru do pećine, čuje jedan glas i vidi stvorenje, vidi posebno Allahovo stvorenje kao što je melek Džibril. Vjerovatno je osjetio zebnju u svojim prsima, ali i dalje pokazuje hrabrost. Kada mu melek kaže ikra, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mu kaže ja ne znam čitati. Melek mu kaže čitaj, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odgovara ja ne znam čitati. Dakle, ja nisam od onih koji čitaju. A zatim ga je melek Džibril stisnuo, odnosno stegao ga, a onda ga pustio. Pa mu kazao isto, ikra. Muhammed s.a.v. odgovorio, ja ne znam čitati. Pa ga je stegao po drugi put, pa mu onda isto kazao, ikra. Pa mu Muhammed s.a.v. ponovo kazao da ne zna čitati, da nije od onih koji čitaju. A zatim ga je melek Džibril stegao i treći put, a zatim ga je pustio. Kada ga je pustio, kazao mu je, ikra bismi rabbike alladhi khalaq. خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم. Uči, čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara čovjeka od ugruška. Uči, plemenit je tvoj gospodar. Ovo su bili prvi ajeti iz sure Al-Alaq, sure Iqra, koje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čuo od meleka Džibrila. Kada je čuo ove riječi, melek Džibril se povukao, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostao je sam i uplašen. Znamo da je bio uplašen upravo iz hadisa kojeg nam prenosi Aisha radijallahu ta'ala anha, u kojem stoji jer teđifu fuadu, da je njegovo srce se treslo, odnosno da je jako lupalo. Nakon ovog događaja sa melekom Džibrilom, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne zna o kome je riječ, ne zna šta se dešava, jer mu niko nije najavio dolazak meleka Džibrila. On juri i ide ka svojoj kući i naravno utočište pronalazi kod Hatidže radijallahu ta'ala anha. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem će ući u kuću Hatidže, a zatim će zatražiti od ukućana da ga pokriju kako bi povratio svoju prisebnost. I kada povrati svoju prisebnost i kada se malo smiri, počeće da razgovara sa svojom suprugom, a onda će joj kazati šta se desilo. A zatim će joj reći ja se bojim za sebe. Misleći da Muhammed s.a.v. boji se za sebe, za fizičku svoju opstojnost, odnosno da neko ne ugrožava njegov fizički opstanak. A s druge strane, neki učenjaci kažu, bojim se za sebe misleći da nisam ne do Allah možda nešto sebi umislio. Odnosno da nisam ne do Allah možda skrenuo sa pameti. Tada će mu Hatidža radijallahu ta'ala anha kazati jednu posebnu rečenicu. Rečenicu koja je ostala zapisana, rečenicu koju dan danas mi znamo, a to je da će pružiti riječi utjehe i podrške svome suprugu.
Ovdje vidimo da je Hatidža zaista bila posebna žena, da je to bila žena odabrana od gospodara svjetova, pronicljiva, inteligentna žena, žena koja stoji iza svoga supruga. Kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem joj kazao, ja se bojim za sebe, ona mu je kazala, ne, tako mi Allaha, la yuhzike Allahu abada, tebe Allah nikada neće poniziti. Tebe, takvu kakav jesi, gospodar svjetova nikada neće poniziti. Zašto? Kaže mu Hatidža odmah zašto. Zato što ti obilaziš rodbinu, zato što se ti brineš za siromašne, zato što ti se brineš za jetime. Ti si onaj koji lijepo pogosti svoga gosta i ti si onaj koji je uvijek na strani pravde. Hatidža radijallahu ta'ala anha rekla je Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem ove riječi da smiri njegovo srce, riječi koje potvrđuju veličanstveni ahlak Muhammedov. Ne, ti nisi čovjek pokvarenog ahlaka, ti nisi insan koji nije dostojan Allahove objave, ti si posebno Allahovo stvorenje. Činjenica da si ovakav prema ljudima, činjenica da si takav prema sam sebi, govori nam jako puno. Govori nam to da si ti čovjek koji gospodar svjetova nikada, nikada neće poniziti. Ove riječi umirile su srce Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a kako i ne bi, izgovara ih njegova družica, žena koju Muhammed sallallahu alejhi ve sellem istinski voli, žena koju Muhammed sallallahu alejhi ve sellem istinski poštuje. Supruga treba da bude ovakva, treba da stane uz svoga supruga, pa kada mu se nešto desi da ona bude prva ta koja će njega da podrži i da stane u njegovu zaštitu. Tako je uradila majka vjernika, Hatidža radijallahu ta'ala anha, ista ona žena koju je melek Džibril poslije dolazio u kuću njenu i donosio joj selam od gospodara svjetova. Dođe melek Džibril u kuću Hatidže i kaže, o Hatidža, zaista, je li Muhammed s.a.v. joj to prenese, o Hatidža, zaista ti tvoj gospodar donosi i prenosi, je li? Imaš selam od gospodara svjetova, to nije mala stvar, to je jedna od najposebnijih stvari koje čovjek može doživjeti. Naravno, Hatidža radijallahu ta'ala anha nije uputila Muhammedu s.a.v. samo ove riječi, nego je poduzela i određena djela, poduzela je određene akcije kako bi Muhammedu s.a.v. smirila njegovo plemenito mubarek srce. O tome šta je Hatidža poduzela i kome ga je odvela, govorit ćemo inša Allah u jednoj od sljedećih emisija. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.